Sutra ujutru i tokom dana promjenjivo oblačno sunčine intervale. Tokom popodneva dnevni razvoj oblačnosti ponegdje će na istoku, sjeveru i jugu donijeti kratkotrajnu kišu i pljuskove. Dnevna temperatura danas se kretala od 22 do 28 stepeni, sutra od 24 do 30. U ponedjeljak 26. juna pretežno sunčano i toplije uz promjenjivu oblačnost. Maksimalna temperatura od 25 do 30, u višim predjelima 18 stepeni. Utorak 27. juna pretežno sunčano i toplije uz promjenjivu oblačnost. Uveče postepeno na oblačenje sa sjevera koje u noći donosi kišu. Minimalna temperatura od 12 do 17, u višim predjelima 8, maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. U srijedu 28. juna promjenjivo vrijeme koje donosi kratkotrajnu kišu i pad temperature za koji stepen iznosit će od 17 do 23 stepena.